Skupština Novog Pazara usvojila je danas deklaraciju o osudi i rehabilitaciji pripadnika okupacionih snaga i kvislinških formacija koji su izvršili ili učestvovali u izvršenju ratnih zločina tokom Drugog svjetskog rata. Na današnjem skupštinskom zasedanju doneta je odluka o pokretanju postupka likvidacije nad ustanovom Sportski centar Novi Pazar, odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vrijeme u sistemu lokalne samouprave grada Novog Pazara za 2015. godinu, kao i predlog lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2016. godinu, predlog opozicione Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka da se usvoji mapa puta o sigurnom i bezbednom Novom Pazaru u okviru predizborne kampanje, nije usvojen jer je, prema rečima Muamera Bačevca, opoziciona BDZS zloupotrebila govornicu. Dokument koji ne navodi konkretne imena ili imena oružanih formacija čijih pripadnika se osuđuje rehabilitacija predložila je vladajuća većina. Šef odborničke grupe za Evropski Novi Pazar dr. Muamer Bačevac istakao je za skupštinskom govornicom da se deklaracijom želi sprečiti rehabilitovanje osoba koje su u vreme okupacije bile odgovorne za masovne deportacije, ubijanje i zatvaranje građana Srbije i da će se sličan dokument uskoro naći pred poslanicima Skupštine Srbije. Iako se u deklaraciji ne navode konkretna imena čija rehabilitacija se osuđuje, odbornici opozicione Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka su nekoliko puta za govornicom istakli da se radi o sramnom dokumentu kojim se osuđuje i sprečava rehabilitacija Aćiva Hadžiahmetovića, zbog čega nisu podržali tu odluku, kao ni odbornici opozicione stranke Demokratske akcije Sulejmana Ugljanina, koji su rekli da je u pitanju ozbiljan dokument pre čijeg donošenja je neophodno držati sveobuhvatnu raspravu stručnjaka i istoričara. Osim ove, na današnjem skupštinskom zasedanju doneta je odluka o pokretanju postupka likvidacije nad ustanovom Sportski centar Novi Pazar, kao i odluka o maksimalnom broju zaposlenih na neodređeno vreme u sistemu lokalne samouprave grada Novog Pazara za 2015. godinu, kao i predlog lokalnog akcionog plana zapošljavanja za 2016. Predlog opozicione Bošnjačke demokratske zajednice Sandžaka kada se usvoji mapa puta o sigurnom i bezbednom Novom Pazaru u okviru predizborne kampanje nije usvojen, jer je, prema rečima dr. Muamera Bačevca, opoziciona Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka u političke svrhe zloupotrebila govornicu.